أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم A kada gospodar tvoj reče melekima, ja ću na zemlji namjesnika postaviti, oni rekoše, zar će ti namjesnik biti onaj koji će na njoj nered činiti i krv proljevati, a mi tebe veličamo i hvalimo i kako tebi dolikuje štujemo, on reče, ja znam ono što vi ne znate. I pouči on Adema nazivima svih stvari, a onda ih predoči melekima i reče, kažite mi nazive njihove, ako istinu govorite. Hvaljen neka si, rekoše oni, mi znamo samo ono čemu si nas ti poučio, ti si sveznajući i mudri. O Ademe, reče on, kaži im ti nazive njihove. I kad im on kaza nazive njihove, Allah reče, zar vam nisam rekao da samo ja znam tajne nebesa i zemlje i da samo ja znam ono što javno činite i ono što krijete? A kada rekosmo melekima, poklonite se Ademu, oni se pokloniše, ali Iblis ne htjede, on se uzoholi i posta nevjernik. Ko je neprijatelj Allahu i melekima njegovim i poslanicima njegovim i Džibrilu i Mikailu, pa Allah je doista neprijatelj onima koji neće da vjeruju. Poslanik vjeruje u ono što mu se objavljuje od gospodara njegova, i vjernici, svaki vjeruje u Allaha i meleke njegove, i knjige njegove, i poslanike njegove. Mi ne izdvajamo ni jednog od poslanika njegovih, i oni govore, čujemo i pokoravamo se. Oprosti nam, gospodaru naš, tebi ćemo se vratiti. Kad budu uzimali duše onima koji su se prema sebi ogriješili, meleki će upitati, šta je bilo s vama? Bili smo potlačeni na zemlji, odgovorit će, zar Allahova zemlja nije prostrana? I zar se niste mogli nekud iseliti? Reći će meleki. I zato će njihovo prebivalište biti džehennem. A užasno je on boravište. Zašto se nisi poklonio kad sam ti naredio? Upita on. Ja sam bolji od njega. Mene si od vatre stvorio, a njega odilovače, odgovori on. A da si samo vidio kad su meleki nevjernicima duše uzimali i po licima ih njihovim iz traga udarali, iskusite patnju u ognju. Edenski vrtovi u koje će ući oni i roditelji njihovi i žene njihove i porod njihov, oni koji su bili čestiti, i meleki će im ulaziti na svaka vrata. Mi meleke šaljemo samo s istinom, a tada im se ne bi dalo vremena da čekaju. On šalje meleke s objavom, po volji svojoj, onim robovima svojim kojima hoće. Opominjite da nema Boga osim mene, i bojte me se. Reci, meni se objavljuje da je vaš Bog jedan Bog, zato se samo
njemu klanjajte. Allah odabire poslanike među melekima i ljudima. Allah sve čuje i sve vidi. Onoga dana, kada ugledaju meleke, griješnici se neće radovati i uzviknuće: sačuvaj nas, Bože. A na dan kad se nebo rastvori i samo tanak oblak pojavi, i kada se meleki sigurno spuste, reci: melek smrti, koji vam je za to određen, duše će vam uzeti, a poslije ćete se gospodaru svome vratiti. On vas blagosilja, a i meleki njegovi, da bi vas iz tmina na svjetlo izveo. On je prema vjernicima samilostan. Allah i meleki njegovi blagosilju vjerovjesnika. O vjernici, blagosiljajte ga i vi i šaljite mu pozdrav. A na dan kad ih sve sabere, pa meleke upita: zar su se ovi vama klanjali? Hvaljen neka je Allah, stvoritelj nebesa i zemlje, koji meleke sa po dva, tri i četiri krila čini izaslanicima. On onome što stvara dodaje što hoće. On uistinu sve može. Zar smo u njihovu prisustvu meleke kao žene stvorili? I kad je melekima gospodar tvoj rekao: stvorit ću čovjeka od ilovače, bolji sam od njega, rekao je on: mene si stvorio od vatre, a njega od ilovače. I vidjet ćeš meleke kako prijesto okružuju, veličajući i hvaleći gospodara svoga. I svima će se po pravdi presuditi i reći će se: hvaljen neka je Allah, gospodar svjetova. Kada su im sa svih strana poslanici njihovi dolazili i govorili: ne klanjajte se nikome do Allahu, a oni odgovarali: da je gospodar naš htio, on bi meleke poslao. Mi ne vjerujemo u ono što je po vama poslano. Onima koji govore: gospodar naš je Allah, pa poslije ostanu pri tome, dolaze meleki: ne bojte se i ne žalostite se, i radujte se džennetu koji vam je obećan. Skoro da se nebesa raspadnu jedna iznad drugih, a meleki veličaju i hvale gospodara svoga i mole oprosta za one koji su na zemlji. Allah je zaista taj koji prašta i koji je milostiv. Oni meleke koji su robovi milostivoga ženama nazivaju. Zar su oni prisustvovali stvaranju njihovu? Njihova tvrđenja bit će zapisana i oni će odgovarati: zašto mu nisu stavljene narukvice od zlata, ili zašto zajedno sa njim nisu došli meleki? A da hoćemo, mogli bismo neke od vas u meleke pretvoriti da vas oni na zemlji naslijede. A kako će tek biti kada im meleki budu duše uzimali, udarajući ih po obrazima i po leđima njihovim? A koliko na nebesima ima meleka čije posredovanje nikome neće biti od koristi, sve dok Allah to ne dozvoli onome kome on hoće,
i u korist onoga kojim je zadovoljan. Oni koji ne vjeruju u onaj svijet nazivaju meleke imenima ženskim. Ako vas dvije učinite pokajanje Allahu, pa vi ste bile učinile ono zbog čega ste se trebale pokajati. A ako se protiv njega udružite, pa Allah je zaštitnik njegov i Džibril i čestiti vjernici. Najposlije i svi meleki će mu na pomoći biti. O vi koji vjerujete, sebe i porodice svoje čuvajte od vatre čije će gorivo ljudi i kamenje biti, i o kojoj će se meleki strogi i snažni brinuti, koji se onome što im Allah zapovjedi neće opirati, i koji će ono što im se naredi izvršiti. Meleki će na krajevima njegovim stajati, a prijesto gospodara tvoga će tog dana iznad njih osmerica držati. K njemu se penju meleki i Džibril u danu koji 50.000 godina traje. Nad njim su 19. Mi smo čuvarima vatre meleke postavili i odredili broj njihov kao iskušenje onima koji ne vjeruju, da se oni kojima je knjiga data uvjere i da se onima koji vjeruju vjerovanje učvrsti i da onima kojima je knjiga data i oni koji su vjernici ne sumnjaju i da oni čija su srca bolesna i oni koji su nevjernici kažu: šta je Allah htio ovim primjerom? Tako Allah ostavlja u zabludi onoga koga hoće i na pravi put ukazuje onome kome hoće. A vojske gospodara tvoga samo on zna. I sekar je ljudima samo opomena. Od nas cijenjeni pisari, koji znaju ono šta radite, ima čovjeka nad kojim neko ne bdije. I kad dođe naređenje gospodara tvoga, a meleki budu sve red do reda, s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake,